puno muzike i veselja. Ovo je jedan dan koji svake godine pamtimo i koji nam ispuni dušu i srce. Naravno, ovde je sa nama Branko Jokić i ja bih zamolio jedan aplauz za njega. Kad bi Branko Jokić bio državni sekretar u nekom ministarstvu, ja mislim da bi ovako bilo veselo svaki dan. A dotle ćemo mi uživati u njegove sposobnosti, tu su i njegovi saradnici. Dragi gosti, poštovani prijatelji, evo, znači, Branko sa svojim saradnicima, sa svojim prijateljima uložio mnogo, tu su ostvareni kontakti sa sponzorima, bez kojih ništa ne bi bilo ove večeri. Ovako, za paketiće, ADRA, globalna humanitarna organizacija Hrišćanske adventističke crkve, paketići, znači od njih su dobijeni. Onda slani i slatke grickalice Adriatic grupa, Soko Štark. Lizalice, samostalna zanatska radnja SZR Jovanović, Lizalice. Animatori. Agencija za animaciju dece Sportakus, Mađioničar Mihajlo, klovn animator studio mreža Deda Mrazovi kom. Aplauz jedan. Prišane lutke, fondacija Osmeh na dar, studenti Pravnog fakulteta. Knjige, izdavačka kuća Laguna. Torte i kolači. Torte Bandin Sanja, Kontini poslastičanica, slatki 100 dr. Danijela Nešić, saradnica Sanje Bandin. Catering, Lastavica, Windmill, DOO, Ogranak, Catering, Windmill. Square 9 Hotel, Skroz dobra pekara, to su sve poznata imena, znamo ih. Sokovi pivo, Beogradska industrija piva BIP, Rauch Sokovi, Happy Day, dekorativni baloni, Tizi Balon centar, Tržni centar Piramida, Novi Beograd, Duksevi i kačketi, Tomaš Production, digitalna štampa Karaburma, Jelke, Merkur Tržni centar, Nas San D.O.O. Vatromet, Fenix 011, Bulevar Kralja Aleksandra 488A, Kobas, Banovo Brdo, Toša Jovanovića 18, TC Stankom, Sime Vatrometi, MP Tropik. Ovo je najlepši da, jel da? Čekaj, ima još. Još jedan, a? Evo ga, još jedan.